Poštovani gledaoci, pratite Pljevaljsku hroniku za četvrtak, 6. oktobar. Na početku vijesti koje su obilježile dan. U teškoj saobraćajnoj nesreći kod termoelektrane Pljevlja poginula dvojica mladića, dvojica teško povrijeđena. U okviru obilježavanja Dječje nedelje, mališani predškolskog uzrasta posjetili biblioteku Stevan Samardžić. U okviru Dječje nedelje u Zračku nade obilježen Svjetski dan cerebralne paralize. Gimnazijska ekskurzija protekla u najboljem mogućem redu. Prvi trijumf rukometaša Rudara u sezoni, savladana Sutjeska rezultatom 22-29. Prva atletska ulična trka koja je održana krajem septembra ispunila sva očekivanja. Vrijeme s jutra promjenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Kako prenosi PV Informer, u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila sinoć, dva mladića su poginula, a dvojica su teško povrijeđena. Uzrok ovog teškog saobraćajnog udesa sa smrtnim posljedicama utvrdit će istraga. U teškoj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila sinoć oko 23 sata na magistralnom putu Pljevlja-Đurđevića-Tara kod termoelektrane Pljevlja, u putničkom vozilu marke Passat pljevaljskih registarskih tablica poginula su dvojica mladića, dok su dvojica mladića teško povrijeđena. U saobraćajnom udesu je učestvovalo teretno motorno vozilo rudnika uglja Pljevlja i putničko motorno vozilo. Usred jakog kontakta putničkog motornog vozila sa teretnim, od siline udara na srednjoj osovini teretnog vozila su otpali točkovi. Saobraćajni udes se desio na mjestu gdje vozila rudnika uglja Pljevlja natovarena ugljem sa sporednog puta prelaze preko magistralnog puta na dio puta koji pripada termoelektrani. Na licu mjesta su više sati bili pripadnici službe zaštite i spašavanja opštine Pljevlja i Centra bezbjednosti Pljevlja, a saobraćajnica je do 3:50 bila zatvorena za saobraćaj zbog vršenja uviđaja. Gradom su sinoć u više navrata prolazila ambulantna vozila sa rotacijom i uključenim sirenama. U opštu bolnicu Pljevlja su neposredno posle saobraćajnog udesa dopremljena 4 lica iz putničkog vozila. Nažalost, u ovom tragičnom događaju dva lica inicijala ČO i ČI su izgubila život, dok su dva lica inicijala KM i BB teško povrijeđena. Uzrok ovog teškog saobraćajnog udesa sa smrtnim posljedicama utvrdit će dalja istraga. Povodom tragične smrti naših sugrađana koji su sinoć stradali u saobraćajnoj nesreći, opština Pljevlja proglasila je 7. oktobar danom žalosti. Obilježavanjem dana žalosti povodom tragično preminulih mladih sugrađana pokazujemo dužan pijetet stradalim čiji je prerani odlazak bolan i nenadoknadiv ne samo za porodice već i za grad u cjelini i time iskazujemo solidarnost i duboko saosjećanje sa njihovim porodicama. Dan žalosti obilježit će se isticanjem zastave na pola koplja na zgradi opštine Pljevlja, javnim službama, ustanovama i preduzećima čiji osnivač opština, objektima mjesnih zajednica i drugim ustanovama na teritoriji Pljevalja. Lokalni javni emiter Radio Televizija Pljevlja će svoj program prilagoditi obilježavanju Dana žalosti. Elektronski i drugi mediji na teritoriji opštine Pljevlja, organizatori javnih programa i sadržaja, dužni su da svoje programe prilagode obilježavanju Dana žalosti. Građani se početkom sljedeće sedmice mogu interesovati kod svojih izabranih ljekara kada i gdje mogu primiti vakcinu protiv sezonskog gripa. Nakon ispunjenja svih strogo kontrolisanih i zakonom regulisanih propisa kada su vakcine u pitanju, naša ustanova će od ponedjeljka otpočeti distribuciju navedene vakcine svim javnim zdravstvenim ustanovama u kojima se vrši imunizacija. Napominjemo da je na osnovu procjene Instituta za javno zdravlje Crne Gore za sezonu 2022-2023 tenderskom nabavkom obezbjeđeno nešto manje od 24.000 doza u vrijednosti od oko 185.000 eura. Navedeno je u saopštenju Montefarma. A prema podacima Instituta za javno zdravlje, laboratorije su na osnovu 845 obrađenih uzoraka registrovale 91 novopozitivni slučaj infekcije SARS-CoV-2.
U Pljevljima jedan novi slučaj. Kako je saopšteno iz instituta, nije prijavljen jedan smrtni ishod povezan sa SARS-CoV-2 infekcijom. Do 15 časova prijavljen je oporavak kod 178 pacijenata. Ukupan broj aktivnih slučajeva u Crnoj Gori je 947, a u Pljevljima 25. U okviru obilježavanja Dječije nedelje, mališani iz vaspitne jedinice Lane kao i popodnevna predškolska grupa matičnog objekta posjetili su biblioteku Stevan Samardžić. Tom prilikom njima su uručene članske karte biblioteke. I onako lijep i prijatan ambijent u javnoj ustanovi biblioteka Stevan Samardžić u četvrtak 6. oktobra još više je uljepšan posjetom mališana iz vaspitne jedinice Lane kao i popodnevne predškolske grupe matičnog objekta. Dječje odjeljenje u biblioteci blistalo je od osmijeha mališana koji su odmah oko bacili na bajke, a Đina Bajčeta, direktorica Narodne biblioteke Stevan Samardžić, nije krila zadovoljstvo što je biblioteka bila u znaku naših najmlađih sugrađana. Ovo su danas naši najdraži gosti, ovo su veliki ljudi, ali u malom pakovanju. Njihov današnji dolazak u biblioteku je planiran zbog obilježavanja Dječje nedjelje, a inače i ovo je njihov prvi dolazak u biblioteku i zbog toga ćemo mi, a inače to smo i praktikovali od ranije, njima svima da poklonimo besplatne članske karte koje će im trajati godinu dana, to je za predškolce tako, i nadamo se da je ovo njihov danas prvi korak u svijet biblioteke i knjige i da će ovo biti mjesto koje će oni često posjećivati i uvijek su dobrodošli. Kako i ovi veliki ljudi u malom pakovanju, tako i ostali ljudi. Znači, biblioteka je ustanova u koju su dobrodošli svi građani. I danas sam posebno ponosna na druženje sa njima. Danas ćemo nastaviti druženje i održat ćemo jedan lijepi čas. Naravno, njihovo interesovanje je okrenuto prema bajkama i tako će biti naša današnja tema, razgovor o bajkama. Obišli su prelijepe prostorije biblioteke i sad se nalazimo na dječjem odjeljenju i vidim već su bajke u njihovim rukama. Tako je, tako je. Ja sam željela da vide čitav prostor biblioteke i slušala sam njihove komentare dok prolaze. Kaže da im se mnogo sviđa i to je ono što je najvažnije. Taj prvi utisak da vide ovo bogatstvo knjiga, jer njih interesuju enciklopedije i razne bajke i veće i manje, a mi inače posjedujemo i jednu od rijetkih knjiga, najveća bajka na svijetu. Pored predškolaca, siguran sam da i osnovci, a i srednjoškolci također, ajde ne možda kolektivno, ali pojedinačno posjećuju biblioteku i da ima dosta članova biblioteke koji su osnovci i srednjoškolci. Imamo dosta članova iz gradskih i seoskih osnovnih škola i često dolaze ovako organizovano, dolaze pojedinačno. Juče je bio 5. oktobar, to je dan studenata, tako da smo juče imali akciju besplatno učlanjenje studenata i učlanilo se juče negdje oko 25 studenata, što znači da je akcija uspjela i drago nam je zbog toga. Bilo bi možda bolje da je ta akcija možda u avgustu kad je većina studenata tu, jer oni zaslužuju da dobiju besplatne članske karte, da koriste naše usluge, jer mi zaista imamo bogat fond, bogatu knjižnu građu koja treba studentima i koju oni mogu da koriste. Naravno, i oni su nam uvijek dragi gosti. I osnovnoškolci, evo već sutra su nam se najavili učenici iz Boljanića. Znači, krenuli smo divnu i dobru saradnju sa svim školama, a ono što bih vas podsjetila i vas i građane, prošle godine je biblioteka donirala svim seoskim školama po 3 paketa knjiga. Nijesmo ih brojali, htjeli smo da bude od srca i da se obogati njihova školska biblioteka, jer sve ono što mi imamo viška knjiga, znači tih multiplikata, zašto bismo ih držali u depou i magazinu, nego neka budu blizu, neka budu dostupni njima koji žive na selu. A i još moram napomenuti našu jednu divnu akciju, pošto se rađujemo sa svim kategorijama građana, da smo nedavno, sigurno ste i to propratili, poklonili Domu starih povodom 1. oktobra. Međunarodnog dana starih, poklonili smo 3 paketa knjiga, također ih nijesmo brojali. Kako se kaže, ono što je od srca ne treba ni brojati. Posjeta mališana realizovana je u okviru obilježavanja Dječje nedjelje. U okviru Dječje nedjelje obilježen je Svjetski dan cerebralne paralize koji se svake godine obilježava 6. oktobra i podsjeća nas da više od 17 miliona ljudi boluje od ove bolesti koja je neizlječiva.
Cerebralna paraliza je jedan od najčešćih tjelesnih nedostataka koji pogađa najranjivije među nama, djecu. Već po običaju u Zračku Nade je živo kada je dječja nedjelja. U stvari uvijek je ovdje živo, nego su samo pojačane aktivnosti. Tu je Olja Kočalo, psihološkinja iz Zračka Nade, koja će nam pobliže objasniti aktivnosti tokom ove dječje nedjelje i trenutno šta se sad radi. Upravo kao što ste rekli, ove nedjelje obilježavaju aktivnosti koje mi u suštini manje više pokušavamo da sa djecom radimo stalno. Međutim, ova nedjelja je baš posebna s obzirom da se obilježava kao cijela dječja nedjelja, gdje je baš, ja kažem, intenzivirana je interakcija i komunikacija između naše organizacije, drugih ustanova, škola, predškolskih ustanova i slično, gdje pokušavamo da opet djecu stavimo u fokus naše pažnje. Prvog dana ove nedjelje, u ponedjeljak, imali smo radionicu kojom smo obilježili posebno Evropski dan osoba sa autizmom, pa smo sa našim korisnicima radili neke prigodne aktivnosti, a pritom smo imali sljedeći dan druženje u našem divnom vrtiću Eko Bajka, gdje smo mi posjetili grupu koja je s nama divno sređivala, pravili smo neko drvo prijateljstvo, djeca su baš uživali, imala priliku da se druže sa svojim vršnjacima, pošto sada imamo zaista dosta male djece. Da bi juče mi bili domaćina, a ugostili smo treći razred osnovne škole Boško Buha, odjeljenje učiteljice i naše drage Mile Marjanović, koji su došli nam u posjetu, imaju priliku da upoznaju našu organizaciju, način na koji mi radimo, prostor, a naravno i najbitnije naše korisnike. I bilo nam je mnogo lijepo, djeca su uživala, imamo mnogo fotografija, videa kojima smo to obilježili, zaista smo svi uživali. Ako kada se dolazili, mogli ste da vidite da na vratima ima raspored, svaki dan je predviđen za nešto. Danas je bilo predviđeno da obilježimo svjetski dan osoba sa cerebralnom paralizom i mi to radimo, samo smo zbog, nažalost, sinoćnih tragičnih događaja promijenili temu radionice, pa će to danas biti udruženje i podršku volontera. Naša djeca će stvoriti, raditi jedan rad kojim će obilježiti ovaj zaista bitan dan. I sutra je dan otvorenih vrata u Zračku Nade od 16:00 do 20:00, tako da svako ko je zainteresovan, želi da nas posjeti, može da dođe da se druži sa nama. Možete objasniti, svi ste u zelenom? Da, tako je. Da, Milo, to je veoma bitno jer je zelena boja, boja koju oblače ljudi širom svijeta da obilježe baš svjetski dan osoba sa cerebralnom paralizom. Pa smo se tako i mi danas solidarisali, obukli smo zeleno i želimo ovim putem da iskažemo našu solidarnost i da pošaljemo poruke ljubavi prema svim ljudima i djeci koji se nalaze, dakle, u ovom stanju. Tako da, eto, to je razlog zašto smo danas i u zelenom. I vidimo posebne zelene kićanke također. Jeste, to su posebne zeleni znakovi kojima se obilježava ovaj dan, kao što smo u ponedjeljak bili sa plavim u znak da Evropskog dana osoba sa autizmom, tako smo danas sa ovim zelenim znakom. Učenici i profesori gimnazije Tanasije Pejatović vratili su se sa ekskurzije puni prelijepih utisaka i anegdota. Ono što je najbitnije, sedmodnevno putovanje proteklo je u najboljem mogućem redu, bez problema i uz prisnije druženje učenika među sobom i sa profesorima. Grčka i Turska bile su destinacije ovogodišnje gimnazijske ekskurzije. Dvije generacije učenika trećeg i četvrtog razreda uživali su u upoznavanju novih gradova, kultura, uz iskustvo koje se ne zaboravlja. Pripreme za sedmodnevno putovanje trajale su dugo, a profesorica ruskog jezika Nataša Cmiljanić predvodila je ekskurziju. Učenika je bilo ukupno 143, znači to su učenici i trećeg i četvrtog razreda, njihove odjeljenske starješine, nas je ukupno bilo 8, direktorica je išla sa nama, dva autobusa su išla, dva autobusa koja su bila na sprat, oba su imala po 85 sjedišta, tako da smo u prvom autobusu bili odjeljenske srećne četvrtog razda sa svojom djecom i ljekar. A u drugom autobusu su bili učenici trećeg razda sa svojim odjeljenskim starješinama i direktorica. Svaki autobus imao po dva vozača, to moram da napomenem, i po jednog vodiča. Elma Gogalić, učenica četvrtog razreda gimnazije, još uvijek je pod utiscima ovog putovanja, a koje je trajalo od 21. do 28. septembra.
Kada je reč o utiscima, nekako ne prođe ni jedan dan da ne pomenemo ekskurziju i neku dogodovštinu koja je stvarno obilježila taj neki dan i da se onako slatko nasmijemo. Tako da vjerujem da ćemo mi još onako dugo pričati o njoj, ali eto, neki prvi utisci već sada mogu da se saopšte. Meteori, Solun, Istanbul samo su neka od mjesta koje su gimnazijalci posjetili, a kojim su oduševljeni. Sa druge strane, profesori, osim što su uživali u pogledu, morali su da paze na učenike, da ih nadgledaju i kontrolišu. Jer kad krenemo na ekskurziju sa toliko djece, mi u stvari preuzimamo i tu ulogu roditelja. Jer je stvarno ta briga za njihovu bezbjednost prisutna tokom čitave ekskurzije. I za bezbjednost i za njihovo zdravlje. Ja stvarno mogu da kažem da je generacija bila nikad bolja. Znači da nikakvih problema nismo imali sa njima. I stvarno da ih pohvalim, bili su na zavidnom nivou. Druženje na ekskurzijama uvijek je bilo specifično, jer osim druženja učenici brinu sami o sebi 7 dana, što je većini prvi put da se samostalno odvajaju od kuće na duži vremenski period. Sama ta informacija da idu 2 generacije dodatno nas je izbližila u smislu da smo počeli da se družimo i sa nekim učenicima, ne samo iz drugih odjeljenja, nego iz druge generacije. I to nas je u potpunosti izbližilo, kao što kaže profesorica, neki period udaljavanja u protekle 2 godine učinio da se možda sada dodatno zbližimo i to je ono što nekako se ekskurzija dijeli na sve te znamenitosti koje smo vidjeli, ali to samo druženje koje je stvarno nešto prelijepo. Ekskurzija će svakako ostati u lijepom sjećanju i učenicima i profesorima. To je uspomena koje će se sa osmijehom vrlo često sjećati. U susret lokalnim izborima u našoj informativnoj emisiji slijede saopštenja kandidata za lokalni parlament. Izlazna strategija Park prirode u Pljevljima valorizovati na pravi način. Prirodni i ambijentalni uslovi prirodne ljepote sa prostranstvima šuma, pašnjaka i livada pružaju mogućnosti za razvoj ruralnog turizma u opštini Pljevlja. U Pljevljima još uvijek ne postoji dovoljno kvalitetan i razvijen ruralno-turistički proizvod koji bi se mogao ponuditi nacionalnom i inostranom tržištu. U narednom periodu Pljevlja bi trebalo da dobiju zaštićeno područje gornji tok rijeke Ćehotine, koji će ujedno biti i prvi park prirode u našoj opštini. Koalicija Temelj za bolja Pljevlja snažno podržava ideju da se gornji tok rijeke Ćehotine proglasi zaštićenim područjem, odnosno parkom prirode. Tim povodom pozivamo sve odbornike u sadašnjem lokalnom parlamentu da jednoglasno glasaju za ovaj veoma značajan turistički potencijal za bolja Pljevlja. Zaštitom područja gornjeg toka rijeke Ćehotine Pljevlja bi postala prepoznata i po turističkoj posjećenosti kako domaćih, tako i inostranih turista. Zaštita ovog područja daje mogućnost korišćenja izuzetnog turističkog potencijala, što se naročito odnosi na meandre rijeke Ćehotine. Pljevlja između ostalog treba da budu prepoznata upravo po parku prirode i drugim prirodnim bogatstvima, a ne samo kao industrijski centar. Razvoj turizma u pljevljskom kraju se bazira na izuzetnim neiskorišćenim potencijalima ovog područja, kao što su netaknuta priroda, ambijenti pogodni za različite vidove zimskog i ljetnjeg turizma, bogatstva flore i faune, prirodnih vrijednosti, vrijednih kulturno-istorijskih spomenika i tradicionalnog načina života na selu. U ovom području se mogu valorizovati svi ekološki prihvatljivi turistički projekti, kao što su razvoj ruralnog turizma, kajaking, sportski ribolov, pješačenje, vožnja bicikla, otvaranje etnoprodavnice i kulturno-istorijski turizam. Na ovom području nalaze se ostaci utvrđenog srednjovjekovnog grada Koznika, više lokaliteta sa nadgrobnim spomenicima, stećcima, ostaci građevina iz osmanskog perioda, kao i manastir Dubočica iz 16. vijeka. Udruženim snagama ćemo postaviti temelj za dobrobit građana Pljevalja, za bolja Pljevlja, za bolju turističku posjećenost naše opštine. Miloš Ostojić. Davno je rečeno da je lice ogledalo duše. To se najbolje vidi na licu Mila Đukanovića, predsjednika DPS-a i Crne Gore. Na njegovom licu bjelodano se vide, a u duši ključaju mržnja i strah. Mržnja prema većinskoj Crnoj Gori i strah od demokratskih promjena koje bi dovele do njegove detronizacije i propasti poslovne imperije, njegovog sina, njegovog brata, njegove sestre, njegovih kumova i njegovih kamarada.
To pomračenje njegovog lica desilo se prvi put u izbornoj noći 30. na 31. avgust 2020. godine, vjerovatno prisiljen od svojih dojučerašnjih mentora da prizna rezultate izgubljenih parlamentarnih izbora, nije imao snage i dostojanstva da bude na visini istorijskog trenutka. Vulkan mržnje proradio i u njemu, pa je krenuo da sije sjeme zla, mržnje i podjela po Crnoj Gori. Formiranje komitskog pokreta i pokušaj državnog udara na Cetinju 5. septembra 2021. godine u danu ustoličenja mitropolita Joanikija bio je samo krešćendo politike koja je počivala na principu zavadi pa vladaj. Sve je počelo od referenduma o državnopravnom statusu Crne Gore, na kome je silom na sramotu pokradena i silovana narodna volja. Bilo je za očekivati da se pokrije ušima i pokuša da taj referendum prikaže kao demokratski čin bez posljedica po one koji su ostali u manjini. Trebalo je da izgovori rečenicu koju će 2013. godine saopštiti Miodrag Lekić kao predsjednički kandidat ispred Demokratskog fronta. Jednako uvažavam one koji su glasali za suverenu Crnu Goru i one koji su bili za zajedničku državu sa Srbijom, jer su i jedni i drugi željeli dobro Crnoj Gori. Umjesto toga polovinu Crne Gore proglasio neprijateljima i domaćim izdajnicima. Navodi se u saopštenju pokreta za Pljevlja. Kompletno saopštenje možete pročitati na našem portalu tvpljevlja.me. Entuzijazam, pojedinačna energija i sinergija ovog pobjedničkog tima, koja zna, može i umije, nudi konkretna rješenja za nagomilane lokalne probleme. Pljevlja su prepoznata kao rudarski grad i ostaće industrijski centar Crne Gore sa nerazdvojivim kompleksom rudnik uglja te Pljevlja. U ovom momentu ugalj smatramo strateškom mineralnom sirovinom, stoga se zalažemo za kontinuitet eksploatacije uglja po principima upravljanja rezervama i kvalitetom. Posebnu pažnju posvetit ćemo zaštiti životne sredine i pejzažno-arhitektonskom uređenju degradiranog prostora, a naročito nakon trajnog izmještanja rijeke Čehotine i vraćanja rijeke gradu. Učinit ćemo sve za obezbeđenje uslova za izgradnju druge faze te Pljevlja. Zalažemo se za realizaciju projekta izgradnje mini hidroelektrana Otlovići i Durutovići. Imamo jasnu viziju i dugoročnu strategiju eksploatacije i valorizacije mineralnih sirovina u partnerskom odnosu sa vladom Crne Gore, resornim ministarstvima, rudnikom uglja i te Pljevlja. Pokrenut ćemo procedure za realizaciju kapitalnih investicija sa najnovijim tehničko-tehnološkim i ekološkim standardima. Prepoznati su perspektivni projekti: fabrika cementa na bazi cementnih laporaca, fabrika za proizvodnju pekarskih proizvoda i ukrasne keramike na bazi pljeveljske gline, eksploatacija tehničkog građevinskog i arhitektonskog kamena sa finalizacijom proizvodnje, eksploatacija i prerada barita i fabrika za proizvodnju barijumovih soli. Poštovani sugrađani, ako ste prepoznali naše dobre iskrene namjere, inovativne ideje i projekte, postanite dio pobjedničkog tima, slobodni, svjesni trenutka, iskoristite glasačko pravo i ukažite nam povjerenje. Projekt je iznad politike, jer volimo Pljevlja. Odloženom meču prvog kola prve Crnogorske lige Rudar je gostovao ekipi Sutjeske i izdejstvovao pobjedu rezultatom 22-29. Pljevljaci su prvenstveno na bekovski pogon Vuković i Racković ostvarili veoma bitan trijumf koji će mnogo značiti na polju samopouzdanja ekipe. Nakon poraza u Pljeljima od Lovćena prije samo par dana, poljuljani Rudar gostovao je Sutjeskoj i na pravi način reagovao trijumfom. U prvom poluvremenu igralo se gol za gol, ekipe su se smjenjivale u rezultatskoj prednosti da bi Rudar odigrao bolje finiš prvog dijela utakmice i tako sa dva gola viška otišao na pauzu između poluvremena. Od 12 golova koliko je Rudar postigao u prvih 30 minuta, bekovski tandem Vuković-Racković postigao je čak 9 pogodaka. Sutjeska je sjajno otvorila nastavak meča, pa su u 35. minutu preokrenuli rezultat, što je samo rasplamsalo žar kod igrača Rudara, koji su za narednih 10 minuta postigli isto toliko golova.
Ova serija pljeljaka odlučila je pobjednika na utakmici, jer Sutjeska nije imala snage da se vrati u meč, dok je Rudar uvećavao rezultatsku prednost iz minuta u minut. Na kraju ubjedljiva pobjeda Rudara rezultatom 22:29. Najefikasniji u taboru domaćih bio je Šćepanović sa 5 posljednutih pogodaka, dok su po 4 dali Radović i Lončar. U pobjedničkoj ekipi istakli su se Vuković i Racković koji su izrašatali protivničku mrežu sa po 9 golova. Bitan trijumf za pljevajski tim koji će im mnogo značiti na polju samopouzdanja za nastavak sezone. Rudar je trenutno sa polovičnim učinkom po 1 pobjeda i poraz. U narednom kolu 9. oktobra pljevljaci će gostovati u Tivtu ekipi Partizana 1949. I kadeti Rudara bili su uspješniji od Sutjeske. Oni su ubjedljivo slavili rezultatom 26:37. Prva atletska ulična trka koja je održana krajem septembra ispunila je sva očekivanja. Iz NVO Sporta za sve nisu krili zadovoljstvo što je ova sportska manifestacija oduševila pljevljake. Jasno je da će ova trka biti uvrštena u kalendar obaveznih sportskih manifestacija koje se realizuju svake godine. O svemu opširnije razgovarali smo sa Borjanom Đogazom iz NVO Sport za sve koji je bio gost jutarnjeg programa. Kao što znate, znači 25. septembra je održana prva ulična trka, što bi se reklo Pljevlje 2022 u 21. vijeku. Ono što je svakako i opravdalo očekivanja jeste i veliki broj učesnika koji su se prijavili, znači na samu trku. Mi smo radili to u 4 kategorije, znači mlađi pioniri, pioniri, zatim smo imali kategoriju juniora i seniora i seniorki. Znači, apsolutno je opravdala i na samom početku kad smo krenuli ovu priču mislili smo da neće biti ovoliko učesnika, ali sa jednom dobrom kampanjom koju smo krenuli, znači sa jednim dobrim reklamiranjem i sa dobrom organizacijom uspjeli smo da u susret Evropskoj nedelji sporta organizujemo ovako jedan ozbiljan događaj, već sad ozbiljan događaj međunarodnog karaktera. Tako da smo sasvim zadovoljni učinjenim i nadamo se da će već i sljedeće i idućih godina ona postati nešto što će biti zaštitni znak septembarskih dana sporta u našem gradu. Mi smo se potrudili maksimalno, znači prvenstveno, da to bude na jednom organizacijalno ozbiljnom nivou. Znači, morali smo da angažujemo profesionalnu kuću koja radi sva ta snimanja i mjerenja vremena, zatim brendiranje samog prostora, obilježavanje staze, sama činjenica da je u organizaciji učestvalo preko 40 ljudi, od sudija, zapisničara, medicinskog osoblja, zatim tehničkog obezbeđenja, uprave policije, medicinskog osoblja i tako dalje, mislim da smo ispunili sva očekivanja. Naravno da je podsjetilo i ono što su utisci svih ovih učesnika naše trke jeste da po prvi put što su došli ovdje i pogotovo onaj predio trke koji smo mi obuhvatili, znači to je onaj predio trke ulica Tršova, crkva Vuka Karadžića, zatim imali smo taj dio iznad gradskog stadiona, park Vodice, sav onaj prelijepi ambijent našeg grada, prezadovoljni su, naravno, izrazili su želju da će i sljedeće godine doći. Staza nimalo nije bila laka, ali ipak napravili su se i odlični rezultati. Tako evo kažem da se ovim putem prije svega zahvalim naravno opštini Pljevlja, zatim Elektroprivredi Crne Gore, Turističkoj organizaciji Pljevlja, Rudnik uglja Pljevlja i NLB Banci. Na samom startu budžetiranja ovog projekta koji smo krenuli negdje pa čak u maju mjesecu da vidimo da li se može to i da li je to isplativo i kako je to, mislili smo da će nam dovoljno biti sredstava, ali jednostavno tu su neke stvari iskrsle, naravno po prvi put, koje ćemo naravno zatvoriti do kraja godine i mislim da smo napravili pravu stvar, obzirom da je već na toj trci učestvovalo ljudi koji su, što bi se reklo, bardovi ovog sporta, znači od učesnika olimpijskih igara, zatim prvaka Balkana, prvaka na evropskim takmičenjima, učesnika na svjetskim prvenstvima. Tako da, eto, prvi put smo odradili onaj posao. A ono što nam je najbitnije bilo jeste da smo uključili dosta mladih, a i to nam je bio za cilj da se dosta mladih počnu baviti sportom, organizujući te trke koje su bile učesničkog karaktera za mlađe pionire.
Obezbijedili smo naravno svima učesničke medalje koje je završio trku u svim kategorijama. Zatim obezbijedili smo pehare za prva tri mjesta u seniorskoj konkurenciji i zahvaljujući opštini Pljevlja i značajne finansijske nagrade koje su iznosile 300, 200 i 100 eura. Zatim sve ostale propratne materijale, sav ostali propratni angažman smo uradili da bi to prošlo na najboljem mogućem nivou. Tako da se nadam da smo ispunili očekivanja i ono što nam je zadovoljstvo da ćemo već iduće godine krenuti mnogo ranije u ovu kampanju organizovanja ulične trke, sad već nadamo se i druge porede. Vrijeme s jutra promjenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Na sjeveru po kotlinama moguća jutarnja magla, vjetar slab do umjeren promjenljivog smjera, tokom prijepodneva ponegdje umjeren do pojačan, sjeveroistočni prvenstveno u južnim predjelima. Jutarnja temperatura vazduha od 2 do 15, najviša dnevna od 17 do 27 stepeni. Još jedno vijesti koje su obilježile dan. U teškoj saobraćajnoj nesreći kod termoelektrane Pljevlja poginula dvojica mladića, dvojica teško povrijeđena. U okviru obilježavanja Dječje nedelje, mališani predškolskog uzrasta posjetili biblioteku Stevan Samardžić. U okviru Dječje nedelje u Zračku Nade obilježen Svjetski dan cerebralne paralize. Gimnazijska ekskurzija protekla u najboljem mogućem redu. Prvi trijumf rukometaša Rudara u sezoni savladana Sutjeska rezultatom 22-29. Prva atletska ulična trka koja je održana krajem septembra ispunila sva očekivanja. Vrijeme s jutra promjenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Zanimljiva slika stiže nam iz Mataruga. Naime, u zaseoku Ugačevića Breza rodio je krompir agrija težine 2 kg u domaćinstvu Branka Gačevića. Na ovom imanju i ranije bilo krompira impozantne veličine i težine. Vlasnik imanja posjeduje dosta grla krupne stoke i redovno koristi za džubrenje imanja stajsko džubrivo. Krompir impozantne veličine i težine nađen je na novoj parceli na kojoj se ove godine počelo sa sadnjom krompira. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve u ovom izdanju Pljevaljske hronike. Hvala za pažnju. Prijatno večer.